Vrijednost općeg boda za osobe koje ove godine odlaze u penziju bit će uvećan za 4,8%. Ovo usklađivanje se obavlja u skladu sa članom 78 zakona o PIO, a utvrđuje se prema porastu prosječne bruto plate u Federaciji Bosne i Hercegovine za prošlu godinu, navodi ministar rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine Vesko Drljača. Lica koja ove godine ostvaruju pravo na penziju stiču status penzionera, u ovoj godini imat će vrijednost boda od 16,35 godina. Ovo ne treba miješati sa redovnim i vanrednim povećanjem penzija koje se odnosi na postojeće penzionere. Znači, radi se ovdje usklađenje vrijednosti općeg boda za nove penzionere koji su taj status stekli i to se radi usklađivanje u skladu sa članom 78 zakona o PIO. Vrijednost općeg boda se utvrđuje na osnovu podataka Federalnog zavoda za statistiku, a prema porastu prosječne bruto plate u Federaciji Bosne i Hercegovine za prošlu godinu. Redovno i vanredno usklađivanje penzija se obavlja prema zakonu o PIO, koji su nedavno usvojili oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Očekujemo da će redovno i vanredno usklađivanje u ovoj godini biti u iznosu većem od 10%, a koliko čekamo zvanične podatke Federalnog zavoda za statistiku. Naša je procjena da bi to trebalo da bude 10%. Međutim, još nisu zvanično izašli statistički podaci koliko je rast realnog domaćeg bruto proizvoda i troškova života. Jer te dvije se stvari sabiraju i onda se utvrđuje procenat redovnog usklađivanja penzija koje se objavljuje 15. aprila, isplaćuje se aprilska penzija 5. maja i isplaćuje se razlika od 1. januara. Halilović navodi da povećanje penzija neće znatno poboljšati životni standard penzionera. Realno bi bilo da rast penzija sad bude 30%, pa da bi malo bio nominalan povećan iznos. Jer ovo što će biti sad povećano ili 11 ili 15 ne bude posto, znači samo će pokriti troškove inflacije i ostaće penzije realno na isto. Neće nominalno biti povećanje ni jedne marke. U Tuzlanskom kantonu ima 72.790 penzionera, a najnižu penziju prima njih 46.000.